Danas je u Osoju svečano otvorena još jedna džamija u sklopu mešihata Islamske zajednice u Srbiji. U prisustvu mještana ovog sela predstavnici mešihata na čelu sa predsjednikom Muftijom Dudićem ukazali su na važnost ovakvog dijela. Muftije Dudić je u svom izlaganju posebno istakao da je otvaranje džamije u Osoju poseban trenutak za mještane. Do sad je ovo mjesto bilo garib. Imali su sve, ali nisu imali ono što je najznačajnije. Mjesto gdje žive muslimani, a nema Allahove kuće, to mjesto je garib mjesto. Do danas je ono bilo garib, pusto. Od danas sve do sudnjega dana, ako Bog da, ono više nikada neće biti. E zato treba najsretniji da bude danas Hadžija Nusret sa svojom porodicom. Efendija Dudić dodaje da su svi prisutni počašćeni time što su današnju džumu klanjali u novootvorenoj džamiji i prvi put u njoj pali na seđdu svom gospodaru. I evo mi ovdje počašćeni uživamo radosni i sretni da nam se pružila prilika da baš prvi padnemo Allahu na seđdu i klanjamo džumu, prvu džumu namaz. Sa željom, ako Bog da, da nam ona svima bude svjedok na sudnjem danu, našeg šehadeta, našeg islama, našeg imana i našeg ihsana. Ovo će biti mjesto gdje će se nove generacije napajati znanjem sa čistog izvora, istakao je predsjednik mešihata Muftija Dudić. Ovu Božju kuću, lepoticu, predajući nju, na služenje muslimanima sa željom i dovom, ako Bog da, da traje dok je svijeta i vijeka, da se iz nje širi samo dobro, da se u nju okupljaju dobri i pobožni vjernici, da u nju stašavaju dobre generacije muslimana, muslimana koji će biti iskreni Allahovi robovi. Dovu za hajrli otvaranje proučio Rešad Efendija Plojović.